Departman za hemiju, biohemiju i zaštitu životne sredine. Ranije zavod, a zatim Institut za hemiju, razvio se iz katedre za hemiju Filozofskog fakulteta koja je osnovana još 1961. godine. Danas se nalazi u okviru Prirodno-matematičkog fakulteta zajedno sa još 4 departmana. Ove godine proslavlja 50 godina hemije na Univerzitetu u Novom Sadu. Sve je usmereno ka sticanju znanja kroz istraživanje, prenošenje znanja kroz obrazovanje i primjenu znanja kroz stručni rad. Departman razvija i sopstvenu izdavačku delatnost u okviru publikacije Kvalitet vode u oblasti zaštite životne sredine. Svoju delatnost ostvaruje u okviru 7 katedri. Katedra za analitičku hemiju, katedra za biohemiju i hemiju prirodnih proizvoda, katedra za fizičku hemiju, katedra za hemijsku tehnologiju i zaštitu životne sredine, katedra za metodiku nastave hemije, katedra za organsku hemiju i katedra za opštu i neorgansku hemiju. Još od gimnazije znala sam da prirodne nauke nemaju drugu alternativu. Zato sam i upisala biohemiju na Prirodno-matematičkom fakultetu u mom gradu, Novom Sadu. Studiranje je bilo teško, ali vredelo je. Profesori su nam preneli fenomenalno znanje koje je aktuelno. I sada, posle 8 godina studiranja i stičenja iskustva na Prirodno-matematičkom fakultetu, nalazim se u Londonu na usavršavanju. Na Svetskom univerzitetu, na UCL-u, gde samo retki dobiju priliku da provedu par godina tamo. I posle toga vratit ću se na Prirodno-matematički fakultet, gde ću svo znanje ovde uložiti na istraživanja i naravno preneti iskustvo na nove studente. Osnivanjem prvih fakulteta u Novom Sadu, filozofskog i poljoprivrednog, 1954. godine počela je sa radom i studijska grupa za matematiku u okviru Filozofskog fakulteta i sljedećih 7 godina bila je jedina prirodno-matematička grupa. Otvaranjem Zavoda za fiziku i matematiku i kasnije osnivanjem Prirodno-matematičkog fakulteta ulazi u njegov sastav kao departman sa najdužom tradicijom. Nastavna delatnost iz oblasti matematike i informatike na Prirodno-matematičkom fakultetu realizuje se u okviru 9 katedri. Analiza, verovatnoće i diferencijalne jednačine, funkcionalna analiza, geometrija i topologija, informacioni sistemi, matematička logika i diskretna matematika, numerička matematika, opšta algebra i teorijsko računarstvo, primenjena algebra, primenjena analiza, računarske nauke. U okviru svoje izdavačke delatnosti, Departman za matematiku i informatiku izdaje publikaciju Novi Sad Journal of Mathematics u kojoj se štampaju naučni radovi iz matematike i teorijske informatike. Algebra, vještina računanja s indijskim ciframa, prvi put se pojavljuje u dijelima Al-Hvarezmija, arapskog matematičara. On je jedan od tvoraca matematike, našeg najboljeg načina da opišemo svijet oko nas. Al-Hvarezmi je i začetnik jedne druge ideje, riječ je algoritam, koja se danas puno koristi i koja znači u stvari izračunljivost, šta mi možemo izračunati i predvidjeti. Moja ideja bila oduvijek da pospješim i da ubrzam način računanja i time želim da se bavim u budućnosti. Znači procjenom kompleksnosti i možda pronalaskom nekih bržih računara kao što su kvantni računari. Pored osnovnih studijskih programa na Prirodno-matematičkom fakultetu postoje integrisane akademske studije dvopredmetne nastave prirodnih nauka, kao i doktorske studije metodike nastave prirodnih nauka, matematike i računarstva. Biblioteke Prirodno-matematičkog fakulteta ubrajaju se među najbolje opremljene biblioteke na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Raspolažu sa 70.000 knjiga i preko 800 časopisa. Godine 2001. uveden je program za bibliotečku obradu BISIS. U bazi podataka je preko 15.000 zapisa monografskih publikacija, diplomskih radova, časopisa, članaka i časopisa. Taj broj se svakodnevno uvećava unosom novih publikacija i retrospektivnom kataloškom obradom publikacija iz postojećih fondova. Konzorcijum Biblioteka Srbije za objedinjenu nabavku, KOPSON, omogućava dostupnost stranim časopisima, na bazi je preko 35.000 časopisa i knjigama. Pristup punom tekstu članaka iz časopisa omogućen je ne samo u bibliotekama, već i učionicama, kabinetima, laboratorijama, ali i izvan akademske računarske mreže, to jest od kuće istraživača. Nastavni i naučni rad odvija se u 65 učionica, 73 laboratorije, 6 amfiteatara i 8 kabineta na preko 22.000 metara kvadratnih. Dobro opremljene istraživačke i nastavne laboratorije su solidna osnova za unapređivanje nauke i istraživanja na fakultetu. Raspoloživi kapaciteti se koriste za sticanje znanja kroz istraživanje, transfer i primjenu znanja u industriji i praksi i što bržu integraciju u evropski istraživački prostor.
Na taj način obrazuju se stručnjaci visokog kvaliteta spremni da se uključe u izazove današnjice. Posebno važan uslov za uspešnu realizaciju istraživačkih projekata je laboratorijska oprema na čijem osavremenjavanju se stalno radi. Jedna od strategija Prirodno-matematičkog fakulteta je stimulisanje uključivanja u međunarodne projekte, jer to će biti jedan od osnovnih izvora u budućnosti za nabavku opreme i za razvoj nauke na fakultetu. Ono što je od prioritetne važnosti za naš fakultet su uglavnom projekti koji se finansiraju iz fondova Evropske unije. Pre svega to je 7. okvirni program Evropske unije, takozvani FP7, koji su nama zanimljivi pre svega zbog raznolikosti projekata i tema, s obzirom na multidisciplinarni karakter Prirodno-matematičkog fakulteta, od fundamentalnih pa do aplikativnih, ali i zbog ogromnih fondova koji su namenski iznijansirani. Na Prirodno-matematičkom fakultetu rade 4 centra izvrsnosti. Centar za matematičke istraživanja nelinearnih fenomena na Departmanu za matematiku i informatiku je do sada jedini priznat centar izvrsnosti od strane Republičkog ministarstva za nauku i tehnološki razvoj. Status centra izvrsnosti dodeljen je od strane Nacionalnog saveta za naučni i tehnološki razvoj 2007. godine. Centar za unapređenje istraživačkog potencijala Laboratorije za ekotoksikologiju REPL-Ekotoks je nastao kao rezultat međunarodnog projekta koji je finansiran od strane Evropske komisije pod okriljem 6. okvirnog programa Evropske unije FP6. Centar izvrsnosti za hemiju, životne sredine i procenu rizika Prirodno-matematičkog fakulteta nastao opremanjem Laboratorije za zaštitu životne sredine u okviru međunarodnog projekta finansiranog iz FP6 programa Evropske unije. Eurons Networking je FP6 projekat koji predstavlja integrisanu infrastrukturnu inicijativu evropskih nuklearnih naučnika iz institucija 27 zemalja Evropske unije. U okviru ovog projekta funkcioniše 8 mreža, 8 transnacionalnih pristupa i 11 zajedničkih istraživačkih projekata. Prirodno-matematički fakultet aktivno učestvuje u mnogim projektima i programima razmene. Sa zadovoljstvom možemo da kažemo da su naši studenti veoma uspešni kada se radi o programima mobilnosti, da sve više i više apliciraju za takve programe Evropske komisije. Navešću samo neke od njih koji su trenutno aktuelni, to su Erasmus Mundus program i Basileus, Join EUC, zatim najnoviji STEM i neki programi koji se već godinama uspešno realizuju na fakultetu, poput Campus Europe, poput SIPUS mreže, odlične saradnje sa SAD-om preko Forecast programa i mnogih drugih. Dakle, zadatak kancelarije je da studente ohrabri da apliciraju za ove programe i pritom da im pruži aktivnu podršku u procesu aplikacije. Razmena na svim nivoima se vrši u okviru drugih bilateralnih i multilateralnih naučnih sporazuma, kako međufakultetskih, tako i međuuniverzitetskih. Razmena studenta, master i doktorskih studija vrši se u okviru tekućih naučno-istraživačkih projekata i projekata reforme obrazovanja. Moja poruka budućim i sadašnjim studentima Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu bila bi da veruju u sebe, da prihvataju izazove, jer za izazove su spremni, da neguju individualnost, da neguju kreativnost, da budu aktivni, da budu van proseka, jer prosečnost im nikada neće pobeći.